إذا كنت تريد أن تكون على مذهب السلف تعلم مذهب السلف وما هم عليه. Sljedeće pitanje kaže, ako se žena očisti od hajza ujutro oko 10 ili 11 sati poslije sabaha, a prije podneva, da li je dužna klanjati i sabah koji je prošao ili čeka podne i onda klanja normalno namaz za namazom? Inače tako, ako se desi da se očisti žena od hajza, recimo vrijeme kindije, mora li klanjati i podne? I tako slične situacije. S druge strane, da li je žena dužna naklanjati namaz koji propusta kad je hajz nastupio? Hajz nastupio u podnevskom vremenu, pa je taj namaz ostalo da vas Allah nagradi. To je pitanje. Dobro. Prvo da riješimo ovo zadnje što je došlo pitanje, a to je, znači, ako nastupi namasko vrijeme, bez obzira koliko vremena prošlo, znači nastupilo je namasko vrijeme, time žena postala obavezna da ga klanja, i poslije toga dobije hajz. Naravno, kad dobije hajz, nije dozvoljeno da klanja. Kada se, kada bude čista, obavezna da naklanja taj namaz. Ne znam, oko toga ima razilaženja. Znači, obavezna da naklanja taj namaz koji je nastupio u vrijeme, a nije uspjela, znači, nastupila namazko vrijeme kada je dobila hajz i nije uspjela klanja taj namaz. Obavezna da naklanja taj namaz koji nije, znači, nema grijeha u tome. Zašto nema grijeha? Zato što ga mogla do kraja namaskog vremena. Nema grijeha u tome, ali je obavezna da naklanja. To je jedna situacija. A što se tiče ovog, da li je žena dužna da naklanja? Postane čista od hajza, ili može i nifasa, postane čista u kindijsko vremenu, da li je dužna da naklanja i podne kindiju, ili postane čista u jacijsko vremenu, da li je dužna da naklanja akšam sa jacijom. Da klanja. Znači, da klanja akšam jaciju, a u kindiji da klanja podne i kindiju. Što se tiče ovog stanja što spomenula sabah namaz, znači, ne znam da imam podrazumijevanje oko toga, a žena koja postane čista nakon što sunce izađe, nije dužna da naklanja sabah namaz. Ne znam oko toga da ima razilaženje. Razilaženje postoji po ovom pitanju oko toga, znači, ako postane čista u kindijsko vremenu, da li je dužna da klanja i podne kindiju ili samo i kindiju, i ako postane čista u jacijsko vremenu, da li je dužna da klanja akšam i jaciju. Oko toga postoji razilaženje. Uglavnom, po tom pitanju postoje dva stava učenjaka. Prvi stav učenjaka, na čemu je džumhur učenjaka, a to je da je važib da naklanja i podne kindiju, ako postane čisto kindijsko vremeno, i da klanja, i akšam i jaciju, ako postane čisto jacijsko vremeno. Na tom su tri mezheba. Malikijski, šafijski i hambelijski. Šta im je to dokaz? Kažu, zato što su ta dva vremena, znači ta dva vremena imaju zajedničkog učešća kada postoji olakšica. A to je recimo musafir kada bude ili može da spoji podne kindiju pa da klanja jednom od dva namaska vremena, tako može da spoji akšam i jaciju, pa može da spoji, znači ta dva namaska vremena imaju zajednički osnova, a to je da u vremenu olakšice mogu da se spoji. Pa zbog toga smatraju da treba, znači nema nekog direktnog dokaza, nema konkretnog dokaza koji ukazuju da je obavezno da klanja i podne, da klanja i akšam. Znači, na tom su tri mezheba. Drugi stav učenjaka, to je da nije važib da naklanja. Na tom je hanefijski mezheb. Između ostalih, izabrao ga je Šejh ibn Uthejmin, da nije važib ženi da naklanja i podne i akšam. Zašto kaže nije? Zato kaže što nema dokaza da je dužna da klanja kaže i podne i da klanja akšam. Ako nema dokaza šerijatskog, ovdje su pitanju ibadeti, kaže na osnovu čega mi nju obavezujemo da klanja. Znači osnova da nije dužna da klanja. I kaže dokaz je i onaj hadis, poznati hadis: men edreke rek'ate min el asri qabla an taghrabe shams faqad edreke el asr. Poznati hadis mutefekun alihi. Kaže ko dostigne jedan rek'at i kindije prije nego što zađe sunce, dostigao je i kindiju namaz. Znači osoba, ako bi za određenog razloga kasno klanjala i kindiju namaz i uspije klanjati jedan rekat prije nego što zađe sunce. Po tekstu hadisa
tretira se kao da je klanjala kindiju namasko vremena. Pa kaže šejh Ibn Utejmin, ovaj hadis mutafekun alejhi, to je jasno pitanje. Kaže, ovaj hadis ukazuje da nije spomenuto, da nije spomenuto da je dostigla i podne kindiju, nego dostigla je kindiju. Znači, ko dostigne, uspije klanjati jedan rekat prije što sunce zađe, kaže, klanjao je kindiju namaz. Nije rečeno u hadisu, klanjao je podne kindiju, da spoji zajedno, da kad su dva namazska vremena, da imaju učešća u tom pristizanju prije zalaska sunca. I s time dokazuje da, što, kaže da, da to govori o tome da ta dva namaza imaju svoje određeno namasko vrijeme i da nemaju zajedničkog. Uglavnom, znači, ovdje predstavljaju se po ovom pitanju to nepostojanje dokaza. Zašto? Jer žene za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem stalno su neke žene imale hajz i stalno je često dešavalo da su mnoge žene, znači da im prestane hajz u ikindiji i u jaciji, i da nam nije nijedan šerijski argument prenešen da je poslanik sallallahu upozorio i rekao kojoj prestane hajz u ikindiji da je dužna klanjati i podne ikindiju, ili kojoj prestane hajz postane čista u jaciji da treba klanjati i akšam i jaciju. Nema dokaza tako. Ako nema dokaza za to, a to se dešavalo stalno često za vrijeme života poslanika, da sam to ukazuje, znači da je ispravno na ono čemu su hanefije naše hanefije, na čemu su, da je taj ispravan stav da u stvari žena nije dužna da klanja, jer nema dokaza. Nema dokaza da tako nešto, Allah zna najbolje. Innal islama bada ghariban. Innama da'watun islamija.